Korupcija u Srbiji je razrađen sistem od dna do vrha koji delotvorno urušava institucije i vladavinu prava, a prema računici Fiskalnog saveta košta najmanje 1,6% bruto domaćeg proizvoda godišnje, piše mesečnik Biznis i financije. Zloćudni tumor vodi u stagnaciju, gubitak konkurentnosti, povećanje siromaštva i duga zemlje, istakao je profesor Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu Dejan Šoškić u analizi o posledicama korupcije u Srbiji. U Beogradu muškarci sa najvišim obrazovanjem, masterima ili doktoratima u odnosu na svoje koleginice zarađuju 47.000 dinara više, tačnije prosek plata najobrazovanijih muškaraca je veći od 151.000 dinara. Žene istog stepena obrazovanja su u septembru prošle godine zarađivale 504.549 dinara. U centralnoj, južnoj i istočnoj Srbiji te razlike su duplo manje, odnosno prosečna zarada muškaraca u septembru prošle godine je u ovim delovima Srbije bila za nekih 15.000 dinara veća nego kod žena. Nemačka agencija za saradnju i razvoj trenutno sprovodi projekat Evropska unija podstica i kroz inovacije i razvoj turizma koji je usmeren na unapređenje turizma i turističke ponude u Srbiji. Projekat zajedno finansiraju Evropska unija, Nemačka i GIZ. Kao deo ovog projekta GIZ želi da izabere generalnog izvođača radova za vizitorsko-istraživački centar Felix Romulijana u Zaječaru. Obim radova obuhvata gradnju centra za posetioce i istraživače. Pravo učešća na konkursu imaju kompanije registrovane u Srbiji, a krajnji rok za prijavu je 15. maj ove godine. Zvanični srednji kurs danas je 117,66 dinara za euro. Zvanični srednji kurs biće sutra 117,63 dinara za euro, objavila je Narodna banka Srbije. Grčki hotelijeri i ugostitelji računaju da bi ova turistička sezona mogla da bude jača od do sada rekordne 2019. godine. Za leto su kapaciteti skoro rasprodati, a evropski prevoznici organizuju mnogo više letova. I britansko-nemačka turistička agencija TUI računa da će u Grčku dovesti više turista nego 2019. godine. Slično misle i avioprevoznici, te je, na primjer, EasyJet za turiste iz Velike Britanije uveo pola miliona avionskih mesta više nego u godini pre korone. Grčka je i zvanično proglasila početak turističke sezone nešto ranije ove godine, krajem marta. Inače bi to bilo tek na pravoslavni Uskrs. To znači da brodovi i trajekti češće prave ture, a promenjeno je i produženo radno vreme.